Štab za vanredne situacije grada Pirota ove godine radit će na održavanju kanala i vodotokova i primjeni mera preventivne zaštite od požara i poplava. Za održavanje kanala izdvojeno je 8,7 miliona dinara, a za aktivnosti dobrovoljnog vatrogasnog društva 1,3 miliona. Prioritet DVD-a je zaštita od požara. Trenutno je 20 obučenih, pripremljenih dobrovoljnih vatrogasaca u dobrovoljnoj vatrogasnoj jedinici. I, kažemo, oni su spremni. To je sasvim dovoljan broj ljudi koji mogu da reaguju u datim situacijama. Imamo zahteve za još dodatnog angažovanja. Naravno, moramo u narednom periodu da vidimo, da planiramo finansijske troškove za njihovo lekarske preglede, obučavanje, pripremu, a potom i nabavku dodatne opreme, što jeste skupo, ali morat ćemo i da radimo dalje na tome. Očekujemo podršku Ministarstva unutrašnjih poslova, očekujemo da oni nekim novim zakonskim odredbama daju veće privilegije pripadnicima dobrovoljnih vatrogasnih jedinica. Savov najavljuje da će dobrovoljnom vatrogasnom društvu uskoro biti dostavljeno protivpožarno i terensko vozilo. Ovo je donacija američke vojske, kaže Savov. Neka to bude do kraja maja, možda bude već spremno. Dobro, imaju oni taj postupak nabavki i tako dalje, ne znam koji je iznos tih sredstava. To je jedno manje protivpožarno vozilo navalno, koje će intervenisati kada to bude trebalo zajedno sa vatrogasnom spasilačkim bataljonom, kao i u preventivnoj zaštiti da oni budu da idu po okolnim selima, da razgovaraju sa ljudima, da ugase požar negde na nekoj njivi. Najavljuje čišćenje kanala Rogoz, ali i kanala u selima. Najveći problem je blato, onaj potok oko 800 metara koji prolazi kroz naseljeno mesto, on će biti očišćen i na neki način spreman da prilikom većih padavina voda se ne izliva u domaćinstva i na magistralni put, odnosno državni put Pirot-Leskovac, bar je čiflik, poljoprivredno zemljište, da bi mogli ljudi da obavljaju svoje nesmetane poljoprivredne radove, 2 kilometra kanala koji je nekad postojao, treba ga sad skroz obnoviti i tu te kišnice sprovesti u Kosovsku reku da bi moglo normalno se odrađuje zemljište, plus Sukovski potok, plus Klače, to su manji zahvati, ali treba ih obaviti. Ističe da ukoliko grad Pirot počne realizaciju programa prekogranične saradnje sa Bugarskom, članovi dobrovoljnog vatrogasnog društva i štab za vanredne situacije bit će uključeni u njihovu realizaciju.